pustolom, ratnik, što strah ne poznaje, on je srca hrabra, on oružjem vlada Conan. Conan, hrabar i snažan ratnik, lijepa Jasmin i mladi Feniks u uzbudljivoj potrazi za lijekom protiv užasne čarolije koju je zli čarobnjak Pred Amon bacio na Conanovu obitelj, pretvorivši je u kamene kipove. Conan, taj pustolom, ratnik, što strah ne poznaje, on je srca hrabra, on oružjem vlada Conan.